Čekamo FAB 3000. Neobična FAB kiša pašće na glave protivnika. Trenutno kada zapadne zemlje pokušavaju da smisle tajno oružje da zaustave uspeh Rusije, naša vojska ga je već razvila. Dok napreduju naše snage, pomaže nam modernizovana zastarela avionska municija, opremljena modulima za vođeno planiranje i prilagođavanje, također poznatim kao FAB sa UMPC. Nakon modernizacije konvencionalne sovjetske FAB 500M62, gotovo je nemoguće oboriti. Zapadni sistemi ne mogu da ih otkriju na svojim radarima. Radarski sistemi vide samo tačku na mapi koja odmah nestaje. Čak ni tako čuveni sistem protivraketne odbrane, kao što je Patriot, nema vremena da reaguje. Međutim, važno je razmotriti i ekonomski aspekt ovog problema. Skladišta širom Rusije su prepuna ovog oružja. Tokom sovjetskog ratnog vazduhoplovstva stvorene su ogromne rezerve za suprotstavljanje NATO-u i za upotrebu u Evropi. Zalihe FAB-a su uzete iz bivših republika SSR-a, jer im ovo oružje nije bilo potrebno zbog nedostatka odgovarajuće avijacije. Masovna upotreba FAB-a sa UMPC-om omogućila je da se prevaziđe linija otpora i krene napred. U ovom trenutku mi, tako reći, pucamo na naše neprijatelje sa neba, ukorenjeni u retkim selima zapadno od našeg grada. Predstavnik istočne vojne grupe Ilja Jevlaš rekao je u razgovoru sa novinarima da Rusi rado koriste FAB za podršku formacijama naše vojske. Ovo je jednostavno divno. Upravo takvu akciju smo očekivali od ruskih vazdušno-kosmičkih snaga na početku kampanje. Bolje ikad nego nikad. Helikopteri K-52 i Mi-8, prema Jevlašovim rečima, koriste ležajeve koji su, iako nisu najprecizniji, veoma efikasni pri udaru. Također ne štede na lansiranju podesivih fabrika iz aviona Su-34 i Su-35. Prema jednom nama neprijateljskom govorniku imamo ogromnu količinu municije. Da biste im stvorili što više problema, morate se pobrinuti da, kako mi kažemo, život ne liči na maline. Naime, prvo potrebno je razviti teža krila za FAB, jer na primjer FAB 3000 i FAB 5000. Možda zvuči cool, ali sa druge strane zašto ne? Na kraju krajeva ovo je zadatak i za inženjere i tehničare. Drugo, potrebno je obnoviti i pokrenuti proizvodnju još uvek očuvanih sovjetskih FAB-a na 100% i započeti proizvodnju nove serije. Jer oni još uvek uspevaju da pronađu načine da se zaštite. Treće, pozvati 102 pilota iz skladišta, modernizovati im Su-24 i značajno povećati učestalost bombardovanja. Divna kiša nad njihovim glavama ne bi trebalo da prestane ni na minut. Nije uzalud što govore o potražnji za magacinima. HR stručnjaci obavljaju zadatke u najtoplijim oblastima. Međutim, treba da oživimo bukvalno sve. A šta se zna o FAB 3000 i zašto ga se Zapad toliko plaši? Početkom maja saznalo se da su ruske vojne kosmičke snage, VKS, počele da koriste klizne bombe tipa FAB 500 u zoni specijalne vojne operacije, što je primoralo oružane snage da oštro promene taktiku zbog velikih gubitaka. U međuvremenu FAB 500 ima stariju sestru FAB 3000, koju prema nekim izvorima također lokalno koristi ruska vojska. Za detalje o tome šta se zna o jednoj od najmoćnijih ruskih avion bombi i njenoj upotrebi u zoni Severnog vojnog okruga, poslušajmo u nastavku. Rjamo ranije govorio o tome šta se zna o pametnoj ruskoj vazdušnoj bombi FAB 500, o njenoj starijoj sestri, vazdušnoj bombi FAB 3000, u otvorenim izvorima ima mnogo manje informacija. Međutim, poznato je da je pušteno u upotrebu 1954. godine.
Broj 3000 u njegovom nazivu je težina u kilogramima. Tako svaki od Fab 3000 teži 3 tone i duži je više od 3 metra. Od ove težine TNT čini 1,4 tone, koji je opremljen sa 3 osigurača. Poređenja radi, težina bojeve glave rakete Iskander je 480 kg, a rakete kalibar od 200 do 450 kg. Fab 3000 avionske bombe su dizajnirane da unište industrijske, urbane i lučke strukture, kao i druge standardne ciljeve. Padaju sa visine do 16.000 metara pri brzini leta do 1200 km na čas. Međutim, u praksi je Fab 3000 testiran na nižim vrednostima, na visini do 12.500 metara i brzini leta aviona od 910 km na čas. Zbog svoje ogromne snage vazdušne bombe Fab 3000 smatraju se oružjem za tačku. Prema nekim izveštajima, sovjetske trupe su ga koristile tokom rata u Afganistanu, međutim, u 21. veku ponovo su počeli da pričaju o upotrebi Fab 3000. Vredi napomenuti da Rusko ministarstvo odbrane nije zvanično prijavilo takvu praksu, ali se i dalje spominje upotreba Fab 3000 tokom SVO. Konkretno prema rečima vojnog komandanta Andreja Koca, takve bombe su korišćene tokom bitaka za metalurški kombinat Azovstal u Mariupolju. Službenik Ministarstva unutrašnjih poslova Andrej rekao je novinarima o upotrebi Fab 3000. Oni, aludirajući na neprijateljske borce, su pucali. Oni su artiljerijom pogodili zapadne oblasti i čim smo dali odgovor, uvezli smo opremu u prostorije. Međutim, kada je Rusija upotrebila avionske bombe Fab 3000, vatra sa njihove strane vrlo brzo je nestala, rekao je oficir. Neverovatnu snagu vazdušnih bombi Fab 3000 prepoznaju i ruski i zapadni stručnjaci. Konkretno, u novembru 2020. godine Ministarstvo odbrane Rusije objavilo je fotografije raketnog nosača bombardera Tu-22M3 sa postavljenim bombama ispred njega, uključujući Fab 3000. Jedna američka publikacija tada je primetila da je naoružanje bombardera, uključujući Fab 3000, zastrašujuće. U međuvremenu prošlog aprila, vojni ekspert Aleksej Leonkov rekao je da bi se vazdušne bombe Fab 3000 mogle koristiti za odbijanje kontraofanzive oružanih snaga. Istovremeno, Leonkov je napomenuo da Fab 3000 neće biti opremljen krilima, modulima za planiranje i korekciju, zahvaljujući kojima se bombe mogu kontrolisati. Praktično nema smisla instalirati klizna krila na Fab 3000. Na kraju krajeva zadatak krila je da zadrži klizeći let bombe, a upotreba Fab 3000 je selektivna, naglasio je specijalista. Kako je saopštila preslužba Ministarstva odbrane Rusije, oružane snage su 4. juna počele svoju veliku ofanzivu, ali nisu postigle nikakve ciljeve. Nema informacije o tome da li su Fab 3000 korišćeni protiv vojske. Međutim, vredi napomenuti da ako je potrebno, ruska vojska može imati ozbiljne argumente protiv neprijateljskih boraca. Reč je o vazdušnim bombama Fab 5000 od 5 tona i Fab 9000 od 9 tona. Ovo je neverovatno moćno oružje, čija se razorna moć može nadmašiti samo taktičkim nuklearnim udarima. Ako se koriste takve bombe, onda će u borbi sa neprijateljem ovaj argument očigledno biti njegov posljednji.